Sada vesti, ja sam Slobodan Stanković, a vi pratite program radio televizije Stara Pazova. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas radove na rušenju stare zgrade radio televizije Vojvodine, istakao da je reč o jednom od najvažnijih projekata u Srbiji, te dodao da očekuje da za 2 do 2,5 godine bude završena izgradnja nove zgrade RTV-a, koja će se prostirati na 17.000 kvadrata. Mirović je rekao da je posle 18 godina od dana kada je srušen objekat RTV-a započet veliki posao, pre svega kako je naveo zahvaljujući zajedničkim zalaganjem vlade Srbije, Ministarstva kulture, pokrajinske vlade, pokrajinskog sekretarijata za kulturu i uprave radio televizije Vojvodine. Predsednik pokrajinske vlade istakao da je sve pripremljeno za kratko vreme, projektna dokumentacija, ishodovana su neophodna odobrenja i započeta je faza otklanjanja srušenog objekta, te da su sredstva za prvu fazu obezbeđena, a da se vode razgovori za drugu fazu koja se odnosi na izgradnju nove zgrade. Zamenika generalnog direktora radio televizije Vojvodine Jožef Klem rekao je da se rušenjem stare zgrade ruši jedan deo istorije RTV-a. Mi smo srećni jer smo na ovo čekali skoro 20 godina. Nadamo se da će posle završetka rušenja biti uspešan i tender koji je raspisan i nadam se da ćemo položiti kamen temeljac za novu zgradu ove jeseni, rekao je Klem. Građani koji su u postupku ozakonjenja svojih objekata dobili rešenje građevinskih inspektora o rušenju ne treba da brinu, jer to ne znači da će njihov objekat biti srušen, nego da je objekat ušao u postupak ozakonjenja i da se to rešenje neće sprovoditi do pravosnažno okončanog postupka ozakonjenja. To je danas izjavila pomoćnica ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Darinka Đuran. Đuran je za Tanjug objasnila da u drugoj fazi postupka ozakonjenja građevinski inspektori po sili zakona donose takozvana rešenja o rušenju, a da takvo rešenje pre svega znači da je njihov objekat vidljiv na satelitskom snimku. Poruka svim građanima jeste, kada dobiju rešenje o rušenju na osnovu zakona o ozakonjenju, ne znači da će njihov objekat biti srušen, kaže Đuran. Objasnila je da je u tim rešenjima o rušenju taksativno navedeno šta treba građanin dalje da preduzme da bi konačno svoj porodični i stambeni objekat ozakonio. U njemu je navedeno da je objekat pre svega vidljiv na satelitskom snimku, potom je navedeno šta od tehničke dokumentacije treba da dostavi, kako da dokaže svoje imovinsko-pravne odnose i koju taksu treba da plati, kaže Đuran. Narednih dana počeće radovi na izgradnji 4 sistema za navodnjavanje u Vojvodini iz kredita Ujedinjenih Arapskih Emirata, kojim će biti pokriveno više od 20.000 hektara poljoprivrednog zemljišta u pokrajini, što će omogućiti sigurnu i bezbednu proizvodnju, izjavila je danas VD direktora Republičke direkcije za vode Nataša Milić. Ona je na RTS-u rekla da će radovi u Vojvodini trajati od 7 do 12 meseci. Najavila je i da će od kredita iz Ujedinjenih Arapskih Emirata takvi sistemi za navodnjavanje biti izgrađeni u centralnoj Srbiji, a to će sve, kaže, omogućiti navodnjavanje od 10 do 15% zemljišta u Srbiji. Izgradnja sistema za navodnjavanje u Srbiji, koji će u Vojvodini biti 11, finansiraju se kreditom od oko 100 miliona dolara, koji je od Ujedinjenih Arapskih Emirata Srbija uzela pre 2,5 godine po kamatnoj stopi od 1% na godišnjem nivou. Pored Vojvodine kao glavne poljoprivredne regije, radit ćemo sisteme za navodnjavanje i u centralnoj Srbiji. Oni će omogućiti i unaprediti povrtarsku i voćarsku proizvodnju koje u centralnoj Srbiji imaju primat, kaže Milić. Sutra u Novoj Pazovi zbog elektromontažnih radova u periodu od 8.30 do 13 časova bez struje će ostati sledeće ulice: Kosovska devojka, Desanke Maksimović, Jovana Raškovića, Milenka Zubovića, pilota Zorana Latkovića, Aleksa Šantića, početak ulice Dobrovoljačke, Milenka Pavlovića, Vlastimira Kneževića, Vojvođanska, Isidore Sekulić, Stevana Sinđelića, Cara Lazara, Carice Milice, Boška Buhije, Petra Kočića, Užička, Sarajevska, Nikole Zekića, Slobodana Jovanovića, Dositeja Obradovića i ulica Poljski put. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Veliki broj ribolovaca i ljubitelja ribolovačkog sporta, uprkos visokim temperaturama i niskim vodostajem, učestvovalo je na obali Dunava kod restorana Pustolov u Starim Baloncima na trećem ekipnom takmičenju u lovu soma na bućku, a zlatni som pripao je Beograđanima koji su lovili 2 soma ukupne težine 9 kg. I njihove nešto mlađe kolege imali su sreće da ulove jednog soma od oko 8,5 kg i time osvoje srebro na ovom takmičenju. Pored ekipnih ribolovaca iz Srbije, učešće na ovoj sportsko-ribolovačkoj manifestaciji uzeli su i gosti iz Mađarske, Poljske i SAD-a, koji su organizatorima uputili reči hvale uz uverenje da će se videti i dogodine. Organizator ovog sportsko-ribolovačkog takmičenja je Udruženje građana Volin Banovci iz Novih Banovaca, a pokrovitelji su opština Stara Pazova, mesne zajednice Stari i Novi Banovci i turistička organizacija opštine Stara Pazova.
Velemajstor Miloš Roganović osvojio je prvo mesto na 11. Open turniru u šahu koji je organizovan u Staroj Pazovi povodom slave mesne zajednice Sveti Ilija. Roganović je u 7 kola osvojio 5,5 poena, koliko i drugoplasirani Zoran Arsović i treći Nebojša Roganović, kome je pripala i titula prvaka Vojvodine u ubrzanom šahu. Na turniru je učestvovalo 38 šahista, igrao se švajcarski sistem 7 kola, a organizator Šah klub Stara Pazova obezbedio je novčane nagrade za 8 najbolje plasiranih šahista i ove godine turnir je pomogla opština Stara Pazova i brojni sponzori. Od sutra se u Srbiji očekuje ponovo porast temperature, pa se veoma toplo vreme sa maksimalnom temperaturom od 37 do 40 stepeni u sredu i četvrtak očekuje u celoj zemlji, a u petak još u centralnim i južnim krajevima upozorava Republički hidrometeorološki zavod. Sutra pretežno sunčano i toplije, vetar uglavnom slab, istočni i jugoistočni, jutarnja 18, maksimalna dnevna 32 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova, ostanite i dalje uz naš program.